Za mene, odnosno rekonstrukcija toplovoda je krenula negdje 23. aprila. Plan je da se završi do 31. odnosno 15. septembra, pred početak sljedeće grijanje sezone. Vi znate da je to u pitanju građevinski mašinski projekat koji je izuzetno veliki, odnosno obuhvata 11 km trase, građevinske trase, odnosno 22 km zamjena cevi. Negde smo u 60% već to posla je završeno, tako da smo mi jako optimisti da ćemo to završiti za sljedeću vremenu sezonu. Mi se spremamo normalno, kao i svake godine imamo redovan remont koji je u toku i koji dosta dobro se rešava i održava. Spremamo se da i za gaz da imamo i gasa, a i spremamo kotlarnicu na mazut, tako da vršimo remont mazutne kotlarnice i očekujemo da ona bude spremna pred početak sezona, tako da građani Subotice u svakom slučaju imaće grejanje. Sad da će biti na gaz, da će biti na mazut, ovo ćemo vidjeti. Koja će cena biti grejanje? Pa ja se nadam da cena grejanja će ostati ista, u svakom slučaju u dogovoru sa gradom, pošto su oni naši osnivači, oni nam daju saglasnost na povećanje, na smanjenje cena, tako da u dogovoru sa gradom ćemo se videti koja će biti cena. U svakom slučaju, ako ostane ovako, da će ovakva cena energenta gasa, onda će ostati ista cena, da će biti povećana. Kako teče naplata i koliko imate dužnika iz prethodne grejne sezone, koliko je to u sferi građanstva, koliko je poslovnih korisnika? Pa mi imamo negdje oko 11.000 korisnika naše toplotne energije i možemo reći da se utisa kao grad poznato po tome da građani izmiruju svoje obaveze, tako da izmiruju obaveze i za primarnu električnu toplanu. Mi imamo dosta dobru naplatu, mi smo zadovoljni, veći deo je u pitanju građanstva, veoma malo imamo privredni objekat, odnosno više su to poslovni prostori. Tako da smo zadovoljni sa naplatom, imamo potraživanja, ali oni su u nekim razumnim iznosima, tako da nije veliko.